Svečana sednica počela je himnom Bože pravde koju je izveo hor Lira iz Kostolca, a otvorila je i prisutne goste pozdravila predsjednik Skupštine opštine Malo Crniće Goran Kastević. U ime lokalne samouprave o postignutim rezultatima u protekloj godini i planovima za narednu govorio je predsjednik opštine Dragan Mitić. Goran Kastević je pročitala odluku o dodeli plakete opštine koju su dobili Dragan Milenković iz Batuše za rezultate postignute u ratarstvu, Novica Živković iz Velikog Sela za izuzetne postignute rezultate iz stočarstva, Nenad Lilić kao istaknuti preduzetnik, mesna zajednica Kobilje za doprinos u razvoju lokalne samouprave i fudbalski klub Šapine za ostvarene rezultate u sportu. Opština je odlučila da donira stanici policije u Malom Crniću fotoaparat sa pratećom opremom koje je primio komandir stanice Mladen Pavlović. Svečanoj sednici Skupštine prisustvovali su poslanici u Republičkom parlamentu, zamenik šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke Veroljub Arsić i poslanik Socijalističke partije Srbije Miletić Mihajlović, gradonačelnik Požarevca Mimir Ilić, zamenik predsjednika Gradske skupštine Milić Jovanović, predsjednici opština Žagovica Safet Pavlović, Žabara Miodrag Filipović i Petrovca na Mlavi Radiša Dragojević, načelnik policijske uprave Požarevac Saša Mitrović, predstavnici Višeg i Osnovnog suda i tužilaštva, zamenik predsjednika opštine
opštine Malo Crniće Goran Dačić, članovi opštinskog veća, odbornici i direktori javnih preduzeća Malog Crnića i direktor javnog preduzeća Toplifikacija u Požarevcu Zoran Repeđić. Tradicionalno već je 20 godina na svečanoj sednici Skupštine dodeljuje se književna nagrada za najbolju knjigu poezije Srboljub Mitić. Ove godine nagradu je dobio dr. Mićo Cvejtić iz Beograda. Po održanoj svečanoj sednici Skupštine opštine Malo Crniće na platou ispred zgrade opštine otvoren je 42. po redu Festival dramskih amatera sela Srbije, koga je otvorio glumac Ivan Bekjarev. Uz pesmu Hora Lira iz Kostolca zastavu ovogodišnjeg Fedrasa podigla je dobitnice nagrade za najbolju žensku ulogu na prošlogodišnjem festivalu Gorica Milojević. Ovogodišnji Fedras otvorio je predstavu Milisavetini ljubavni jadi zbog Molera, domaćin amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Malog Crnića. U pratećem delu ovogodišnjeg Fedrasa otvorene su i izložbe slika Verice Milošević iz Strljenca posvećenoj glumici Žanka Stokić i slikara i likovnog pedagoga Gorana Stevića iz Požarevca.